Gradska opština Crveni krst ove godine subvencioniše projekte u iznosu od oko 900 miliona dinara, kojima će se urediti objekti 7 vrtića na području ove Niške opštine. Ovaj novac upotrebit ćemo za sanaciju nekih dvorišta, za prilaze dvorištima, jer smo to isplanirali u okviru naše akcije Vratimo dvorišta deci. Ono što je bitno da kažem, to je da na ovoj teritoriji ima oko 600 mališana predškolskog uzrasta i ono što je takođe značajno, to je da imamo dva vrtića na seoskom području koji su takođe dobili novac i uložit ćemo ga onako kako se dogovorimo sa odgovornim licima vrtića. Gotovo 700 hiljada dinara namenjeno je vrtićima Pčelica, odnosno Zeki, Suncu, Svicu i Pandi i oko 200 hiljada dinara predškolskim ustanovama Dečiji kutak i Radost otkrića. Mogu da vam kažem da ove godine je bilo 2 miliona dinara, već smo sada napravili i dali predlog za novi plan budžeta za 2021. godinu, gde ćemo izdvojiti za 1 milion više, povećat ćemo da pomognemo našim predškolskoj ustanovi i našim vrtićima. U Nišu trenutno radi 26 vrtića i kapaciteti su popunjeni 60%, odnosno svakodnevno predškolsku ustanovu Pčelica posećuje oko 3.500 mališana. Epidemiološka situacija se prati, za sada prema procenama kriznog štaba nema naznaka da će se zbog korone vrtići zatvarati.